Ja, njega Boga me zatvor nije nije duše strpao. Ali kod nas su novčani. Policija je ta koja će onda podnijeti prijavu sud i reći ne poštuje izrečenu zaštitnu mjeru. Policija podnosi prekršajnu prijavu zbog kršenja zaštitnih mjera, podnosi službeni izvještaj o izvršenom krivičnom djelu nasilja u porodici. To je sad osnov za postupanje suda. Jesmo sad razjasnili? Bilo malo jasnije. Znači, šta radi policija? Zove sad je? Prije nego što vi nastavite to, najveći izazov čovjek u životu treba biti upravo to kad niko ne vjeruje da je nešto moguće, a ti ako negdje znaš da postoji izlaz neko rješenje, mora postojati, da od njega ne odustaješ. Možda to nećeš jedan dan ili dva. To sad, mislim, ne bi uzmano ovdje vremena ličnim primjerima za koje ne mogu dokazati tako što, ali za dan ili dva ne može, ali sigurno prije kasnije može. Samo se morate nažeti strpljenje i upornost kad znate i da ste sigurni da imate argumente i da postoji rješenje za neke stvari. Najlepše je reći kao masa, ma pusti, kad ćeš ono, neće nama ovdje biti nikad bolje, pa mi ne želimo da nam bude bolje. Kaže, ja nisam glasao, pa sam koji imaš pravo da kažeš nešto. Promjena nastaje onog časa kad mi počnemo da mijenjamo svoje mišljenje, stavi glasu, da je isto već zaključeno u promjenu. Nije promjena ako ću ja pitan glavom i reći meni je super, a voda mi dobra. Onaj ko bude želio ima jednu proceduru o postupanju policije, prvo kratko na ovom linku kantona Sarajevo. Znači, policija je vrlo lijepo objasnila, vrlo kratko na jednoj stranici o postupanju, znači o podnošenju prijave i šta je posao policije. On je samo onako usputno. A onda imamo, prije nešto vidimo do tužilaštva, veliki dio posla, ja sam čak i ponovo izvukla i sve da ovdje ne prepričavam, gdje kad se izriču mjere, kakve su upotreba psihičkog nasilja, sve znači situacije su vam napisane, tako da nema baš nekog lica. Centar za socijalni rad, prije nego što igra završnu ulogu, to ćemo ostaviti za kraj. Međutim, kao što sam ja ovdje rekla, već se podnose prekršajne i izvještaje krivične prijave. Imamo posao, jedan dio posla koji radi tužilaštvo i koji radi sud, Sandra. Da, ovako se okrenuti ili kako? Može tako. Pa ne, kako će ljudi? Samo tako, evo tako stoji. Kako stojiš? Evo, u redu. Pa ne zato što ne vidim da li mi je... Zato tebi odgovara. U redu. Ovako, nastojat ću da iskoristim svoje znanje i iskustvo, vrlo kratko. Moj zadatak je bio odnosno naš zadatak je bio, a dogovorili smo se da ja budem prezentator, da prezentujem posao tužilaštva i sudova kada je u pitanju nasilje. Kada je u pitanju tužilaštvo je procesni organ koji procesuira krivične predmete, koji pokreće istragu, podiže optužnicu i vodi cjelokupan postupak pred sudom do okončanja krivičnog postupka, pa i podnošenje žalbe protiv počinitelja krivičnog djela, ukoliko nije zadovoljan krivično-pravnom sankcijom koja je izrečena počinitelju. Kada je u pitanju tužilaštvo se dijeli na odjele, pa tako... U ovom konkretnom slučaju. Podnesena je prijava, policija je podnijela prijavu i što se dešava s prijavom? Policija je podnijela prijavu, mada želim naglasiti da se prijave mogu podnijeti i direktno u tužilaštvu krivične prijave, pa onda on poslao po toj prijavi, ali eto ići ćemo sad ovom linijom, pošto smo imali policiju. Kada je podnesena krivična prijava, tužilaštvo zaprima predmet, čita ga i nakon toga na osnovu te prijave odlučuje po diskrecionom pravu da li postoje određeni element krivičnog djela, odnosno da li će prvo pokrenuti istragu. U tom slučaju se donosi naredba o pokretanju istrage, ali tužilaštvo znači donosi tu naredbu. Nakon toga, ukoliko se utvrdi nakon provedene istrage da postoji osnovana sumnja da je počinjeno krivično djelo,
tužilaštvo podiže optužnicu. Optužnicu potvrđuje nadležni sud, odnosno sudija za prethodno saslušanje. Nakon podignute optužnice, pred sudom se zakazuje ročište i vodi se glavni pretres na kome se izvode dokazi. Dokazi uključuju, odnosno mogu uključivati fotografije, recimo, koje je policija uslikala na licu mjesta, iskaze svjedoka, pri čemu uključujemo mogućnost da neko od svjedoka bude i policajac koji je došao na lice mjesta. Ono što također je bitno naglasiti kod tužilaštva, da ukoliko je počinjeno neko teže krivično djelo koje proizilazi iz nasilja, a to ponekad može biti i ubistvo, na uviđaj, odnosno na lice mjesta, izlazi i dežurni tužilac zajedno sa policijom. Koji se desi ta situacija da tužioca već vidjeli ste kod saobraćajnih nesreća sa smrtnim ishodom, na primjer da i tužilac je odmah na licu mjesta kaže, jel, na uviđaju je prispao dežurni tužilac. Tačno. Što se tiče suda, na sudu se, kako sam rekla, izvode određeni dokazi. Ti dokazi, pored iskaza svjedoka i policije, odnosno određenih fotografija, pa i predmeta kojim je izvršeno određeno krivično djelo koji služi kao dokaz, na sudu se mogu koristiti i iskazi sudskih vještaka, na primjer kad je u pitanju nasilje ili djela koje proizilaze iz nasilja, to uglavnom može biti sudsko vještačenje gdje se mogu tumačiti primjer određene tjelesne povrede i slično ako su nastale kao rezultat nasilja, a to isto tako može biti i psihološko i psihijatrijsko vještačenje gdje se najčešće tumači, odnosno vještači, profil počinitelja, a može i više. Samo malo da razjasnimo. Molim vas, ovaj član 7, zakon je iz zakona o krivičnom postupku. Smatra se, kaže, da znate, ovo je kvalifikacija krivičnog djela koje je pitanje nasilje. Postoji koliko postoje osnovne sumnje da je učinjen suradnje koji član porodice nanosi fizičku, psihičku ili seksualnu bol i patnju i ili ekonomsku štetu, kao i prijetnje koje izazivaju strah od fizičkog, psihičkog ili seksualnog nasilja i ili ekonomske